Idi. Nemoj nam sad to rastizati. Dobro. Elhamdulillahi rabbil alemin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Doista svaka zahvala pripada našem gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala, salavat mir i selam na Allahu poslanika, Allahu miljenika Muhammeda alejhi salatu wassalam, njegovu časnu porodicu, njegove uzorite ashabe i sve ljude koji slijede put istinu sudnjega dana. Braćo moja draga, evo nas opet u našem redovnom terminu četvrtak, čitaonica. Vraćamo se ponovo našem dijelu komentar 40 hadisa imama Nevevija od šeha Hajrudina i Osmana. U proteklih nekoliko sedmica družili smo se sa knjigom 30 savjeta za uspješan brak. Nakon te pauze, znači, vraćamo se ovoj knjizi. Večeras se družimo s jednim veoma, veoma interesantnim hadisom. Hadis koji nam je itekako danas potreban u svakodnevnom životu. Hadis od Ebu Zerra i od Muaz ibn Džebela radijallahu ta'ala anhu, koji bilježi imam Tirmizi, da je Allah poslanik alejhi salatu vesselam kazao: ittaqillaha haythu ma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, prevodu značenja: boj se Allaha ma gdje bio. To je prva rečenica ovog hadisa. Boj se Allaha ma gdje bio, što nam je danas više nego ikad potrebno u ovom vremenu tehnologije, vremenu društvenih mreža, vremenu televizije, vremenu interneta, kada se čovjek nerijetko osami sam sa svojim gospodarom, pa mu je veoma bitno da se boji Allaha ma gdje bio. Pa kaže Allahu poslanik: poslije lošeg djela uradi dobro koji će ga izbrisati. Kad uradiš loše djelo, treba da ti bude životni menheđ, metod, da uvijek posle lošeg djela uradiš neko dobro koji će to djelo pobrisati. I treća rečenica, kaže Allahov poslanik: i s ljudima se ophodi na najljepši način. Pošto imamo zaista mnogo toga kazati u ovom hadisu, ovi naši autori su zaista na jedan lijep način napisali biografiju i Ebu Zerra radijallahu ta'ala anhu i Muaz ibn Džebela. Ali zaista ćemo mi to preskočiti, nešto oni to ne zaslužuju, zaista zaslužuju, ali pohladno nam je večeras, pa ćemo, ako Bog da, gledati da neke stvari skratimo. Ovdje su nam autori naveli da ovaj hadis bilježi imam Tirmizi, Ahmed, Darimi i drugi. Naveli su također da postoji jako razilaženje u pogledu vjerodostojnosti ovog hadisa. Pa su nam spomenuli činjenicu da imamo, da je Hafiz ibn Hajar, Šejh Albani, Šešu Arnaut i još neki učenjaci ovaj hadis smatrali vjerodostojnim ili hasen, dobrim. Ali je bilo učenjaka koji su ovaj hadis smatrali daif hadisom. Šta je bitno zapamtiti? Da i ovi učenjaci koji su rekli da je hadis daif, kažu da je njegovo značenje ispravno. Što znači, ovaj hadis, iako bi ga uzeli da je daif, sve tri ove rečenice imaju potporu u drugim hadisima ili u kuranskim ajetima. Što daje, znači, jačinu ovom hadisu, da čovjek ga može spomenuti na predavanju, da se može na njega oslonuti, da može sa njim dokazivati u osnovi, jer nije u njemu ništa spomenuto što ne postoji nigdje drugo u islamu osim u tom hadisu. Pa je to jedno veliko pravilo, znači, ako je hadis i daif, ako je hadis i daif, ali njegovo značenje možemo naći u drugim hadisima. Prvi ovaj dio: boj se Allaha ma gdje bio. Koliko je ajeta, koliko je hadisa koji govori o bogobojaznosti. Drugi dio hadisa, druga rečenca: nakon lošeg djela uradi dobro koji će ga pobrisati. Koliko je u islamu djela koja, kada uradiš dobro djelo, pobrišu se čovjeku grijesi. Ako uradite to i to, bit ćete oprošteni grijesi. Ako uradiš to i to, bit ćete oprošteni grijesi. Pa znači, druga rečenca ima svoje utemeljenje u islamu. I treća rečenca: prema ljudima se lijepo obhodi. Islam je kompletan, znači, lijepo obhođenje prema ljudima. Pa ovaj hadis, i ako bi prihvatili činjenicu da je daif, njegovo značenje je potpuno tačno i ispravno. Tako da, inša Allah, ne trebamo se time plaho zamarati, da nas malo zastraši to ako je neko od učenjaka i proglasio ovaj hadis daif. Dobro, da vidimo. Počinjemo sa vrijednosti, značaj ovog hadisa. Ovaj hadis je jedan od izuzetno važnih hadisa. U sebi obuhvata tri prava: Allahovo pravo, pravo šerijatskog obveznika, to jest mukelefa, i pravo drugih ljudi.
Znači, pogledajte ovaj hadis, iako je kratak. Ittaqi Allaha haythuma kunt wa atbi'i sayyi'ata al-hasanata tamha wa khaliqi an-nasa bi khuluqin hasan. Tri rečenice. Veoma kratak. Ali definiši boj se Allaha ma gdje bio. Pa definiši tvoj odnos prema Allahu. Definiši tvoj odnos opet prema grijesima. I opet na kraju definiši tvoj odnos prema ljudima wa khaliqi an-nasa bi khuluqin hasan i prema ljudima se lijepo ophodi. Kratak hadis. Ali vjerujte da se ja garantujem, znači kad bi ga čovjek htio prokomentarisati detaljno, da tom može napisati komentarišući ovaj hadis. Toliko je njegovo značenje veliko i jako. Tako da znači ovo je jedan veliki hadis. Da vidimo neke izjave, neke učenjaka šta kažu. Hadis je osnova. Hadis je osnova i temelj u pridavanju pažnje i izvršavanju obaveza prema Allahu i njegovim stvorenjima. Ibn Ređeb rahimehullah ta'ala rekao je: pomenuta oporuka u hadisu je velika i značajna oporuka koja u sebi sadrži pravo uzvišenog Allaha i pravo njegovih robova. To je, mi smo dosta puta kroz ova predavanja pokušali fokusirati se na tu činjenicu da čovjek kad god govori islam uvijek definiše čovjekov život kroz dvije tačke. Naš odnos prema Allahu, kroz namaz, kroz post i tako dalje. I druga veoma bitna stvar jeste naš odnos prema ljudima koji nas okružuju. Pa za postavljanje bilo čega ovdje je problematično. Imate ljudi, bitno je da si dobar s ljudima, da li klanjaš, da li ne klanjaš, to je manje bitno. I obrnuto. Imate ljudi, samo njegov odnos prema Allahu. Kakav je prema majci, prema ocu, prema babi, prema komšiji, prema djeci. To ga ne interesuje. Bitno je kada mi je akida ispravna, to je najbitnija stvar. Pa je neispravno. Znači čovjek musliman treba da objedini dvije stvari. Odnos prema Allahu, a nakon toga isto tako odnos prema ljudima. Ima ovdje još izjava velike islamske učenjaka u ovom hadisu, ali nam je većinom sve to kruži u tom značenju da ovaj hadis definiši nama odnose prema Allahu, boj se Allaha ma gdje bio i prema ljudima se lijepo ponašaj. Pa nam znači ovaj hadis daje smjernice za dvije veoma bitne stvari u životu, kako se opoti prema Allahu, da ga se bojimo kada nas niko ne vidi gdje god smo, i da se prema ljudima lijepo obhodimo. Tema hadisa. Hadis podstiče na vođenje brige o pravima uzvišenog Allaha i pravima njegovih robova. Dobro. Manje poznate riječi. Okay. Boj se Allaha, to jest postavi između sebe i Allahove kazne pregradu čineći dobra djela i ostavljajući zabranjena djela. To je osnovna definicija bogobojaznosti. Kad ti neko kaže boj se Allaha, šta to znači? Napravi između sebe i Allahovi kazni pregradu. A ta pregrada samo može biti šta? Naša dobra djela. Bojim se da će vama dole biti kod vrata hladno, da se, ili da se malo pomirite, ili neđe naspužavam da nađete mjesta. Ali nemojte dole plaho mi tako sjet, ne mogu, sekiram se za vam. Postavi između sebe i Allahovi kazni pregradu, čineći dobra djela. Znači imamo kaznu koja je obećana nepokornima. Ja želim da se sačuvam te kazne, kako ću se sačuvati? Čineći dobra djela. Pa kad neko nekom kaže boj se Allaha, u smislu de uradi nešto čime ćeš se ti zaštititi od Allahove kazni. Dobro. Gdje god bio, to jest na kojem god se mjestu nalazio i u koje god vrijeme, sam bio ili bio u društvu drugih, gledali te ljudi ili niko te od njih ne vidio, znaj da te uvijek Allah vidi pa ga se boj. Znači ovo je, braćo moja draga, jedna veoma bitna klauzula. Hajde kad neko kaže boj se Allaha, ok, boj se Allaha. Ali kad ti kaže ovu klauzulu, boj se Allaha, ma gdje bio, to sad dobije jedno novo. Pazi, dođeš čovjek, kažeš, brate, boj se Allaha. Da, boj se Allaha. Kad? Sad? Ali kad mu kažeš, brate, boj se Allaha, ma gdje bio, to sad otvara jedna velika vrata. Sam si, u društvu si, na poslu si, u zemlji si, rudar si, u avionu si, u kosmosu si, ne vidite niko. Boj se Allaha, ma gdje bio. Pa je znači ova klauzula veoma bitna klauzula. Dobro, dalje. Poslije loših djela. Poslije grijeha kojeg učiniš tako što ostaviš neko naređeno djelo i učiniš neko zabranjeno djelo. Znači čovjek u životu može uraditi nešto loše na dva načina. Ili da je uradio nešto što je zabranjeno, ili da je ostavio nešto što je naređeno. Obodvo je to grijeh. Ili imaš zabranu, ti je prekršiš. Ili imaš naredbu, ti ne učiniš. To je loše djelo. Uradio sam loše djelo, ne daj Bože, da vidimo šta je rješenje.
uradi dobro djelo. To jest, pokaj se za svoj grijeh ili učini neko dobro, drugo dobro djelo. Znači, u islamu, hvala Bogu, ja ću najvjerojatnije, odlučio sam, vi ćemo opet, noćas ćemo govoriti o dvije ove stvari nakon dersa, kratko. Imamo, znači, boj se Allahma gdje bio, pa ćemo govoriti, znači, o malo bogobojaznosti, njeznim plodovima i govorit ćemo وَحَلَقِ النَّاسِ بِحُلُقِ النَّاسِ prema ljudima se lijepo podi, da vidimo neke argumente koji govori o vrijednosti lijepog ponašanja. Ostaje nam ova sredina, a to je kada uradiš loše djelo, uradi dobro da ga pobrišeš, možda ćemo sljedeće predavanje prestati čitati knjigu, ali u kontekst ovom navesti nekih 20-30 djela u islamu koja kada i čovjek uradi, na taj način mu se brišu grijesi, što je veoma bitno. Svi mi dnevno uradimo neki grijeh, neko manji, neko viši. Pa je bitno da imamo u sebi u životu pravac, idem non stop da radim neka dobra djela kojima ću ja ujedno zaraditi Allahu milost, ali isto tako da mi se pobrišu grijesi. Vidjeli ste kako kaže Božji poslanik, primjer radi. Primjer klanjanja 5 dnevnih namaza je primjer rijeke. Zamislite kada neko ima od vas pored kući rijeku gdje se 5 puta dnevno kupa. Da li bi, kaže, na njemu moglo ostati prljavštini? Kaže, sahabi, ne bi. E, kaže, tako je primjer namaza i grijeha. Pa je namaz jedno od djela koje briše grijehe. Namaz je jedan ibadet koji briše grijehe. Imamo, alhamdulillah, u Kur'anu i sunnetu desetine djela. Učenjaci pišu zasebna djela, velika djela, tomove, djela koja brišu grijehe. Či imate učenjaka koji su u današnjem vremenu i prije toga kroz istoriju pisali zasebna velika djela ili postupci ili ibadeti koja brišu grijehe. Pa ćemo možda sljedeći put, inšallah, o tome govoriti. Ali u svakom slučaju to je jedna velika blagodat, to je u islamu. Čovjek može se pokajati za grijeh, a može i uraditi druge sevape, dobra djela, koja će automatski pobrisati grijehe. Imate onaj poznati slučaj koji nam praktično to pojašnjava. Da je došao čovjek Božijem poslaniku, a samo što nije pošao učiti kamet. A kaže Allahu poslaniče, uradio sam grijeh. Pa Božji poslanik mu se nije ono puno posvijetio, osvrtuo se, proučen je i kamet, pa je čovjek opet došao poslije namaza, Allahu poslaniče, uradio sam grijeh. Kaže, jesi ti klanio s nama? Kaže, jesam. Innal hasenati yudhibne sayyiat. Allah dželle šanuhu kaže u Kur'anu, doista dobra djela brišu loša djela. Pa u islamu postoji mnogo djela koja brišu grijehe, a insan, mu'min bi trebao da poznaje ta djela svakako kako bi, ako Bog da, putem tih djela očistio mnogo grijeha koji počini. Dobro, dalje. Koje će ga izbrisati, to jest koje će biti razlog brisanja grijeha iz listova meleka pisara i ostaviti loše posljedice grijeha na tvoje srce. Znači čovjek kada uradi neko djelo, pobriši mu se određeni grijeh koji je počinio i koji su bili zapisani. Dobro? Lijepo se prema ljudima ophodi, to jest čini im dobra djela i ostavi se loših u ophođenju s njima. Odnosno, ophodi se s njima onako kako bi volio da se oni ophode prema tebi. Time će se vaša srca zbližiti, riječ ujediniti i stanje popraviti. Znači, braću moja draga, ova naša vjera je tako mi Allaha blagodat. Problem je jedan veliki što mi nismo svjesni veličini je blagodati vjeri. Ne možete, znači uzmite knjige, historije, pročitajte svu historiju. Ima li negdje činjenica kao koja se zastupljena u islamu prema ljudima se ophodi onako kako bi volio da se ljudi ophodi prema tebi? Znači, to, Allah im tu mijenja svijet. Danas, kada bi ljudi na svim kontinentima, pa i predsjednici država, kada bi počeli živjeti po ovom hadisu, nestalo bi problema. Nestalo bi problema dole u Siriji, nestalo bi problema u Iraku, nestalo bi problema, nema. Voliš li ti da neko dođe u tvoju državu da te napadne i da iskorištava tvoju naftu? Ne voliš. Nemoj ti njemu ići. Završena stvar. Pa znači, kada bi ljudi živjeli po jednom hadisu, riješili se 90% problema na planeti bi nestalo s jednim hadisom. Prema ljudima se ophodi kako voliš da se ljudi ophodi prema tebi. Otac prema djetetu, dijete prema ocu, radnik prema poslovođi, poslovođa prema radniku i tako dalje. Zato u islamu kad nešto želiš da uradiš, ne znaš je li ispravno ili nije, samo se postavi u situaciju kako bi ti volio da se prema tebi drugi ponašaju, da si ti u takvoj poziciji. Ono što ti srce rekne, tako se ti prema drugima ponašaj. Dobro, kratki komentar ovog hadisa. Ovaj hadis ubraja u poslanikove sallallahu alejhi ve sellem vasijete u kojima poručuje svojim ashabima da žive po njima i da muslimani slijede te oporuke u svakom vremenu i na svakom mjestu, da bi bili sretni na dunjaluku i ahiretu.
Nakon što je Ebu Zer radi Allahu anhu primio islam u Mekki, naredio me vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem da ide svome narodu želeći da ih Allah njegovim uzrokom uputi na pravi put. Pa nakon što je vidio koliko mu je stalo da ostane s njim sallallahu alejhi ve sellem u Mekki, a znao je da nema snage za to, rekao mu je da se boji Allaha gdje god da je, jer je to preče njemu od boravka u Mekki, ovo je naredba i svakom muslimanu. Jasno, znači da neko ne bi pomislio, jer imate jedno veliko pravilo, pogotovo kada je u pitanju Kur'an, koje islamski učenjaci navode i kažu, nekada imate određene ajete ili hadise koji su izrečeni o jednom događaju. Ali je znači tačno da znači te riječi se poslije tog događaja, ako što je se desilo ovom ashabu malo prije koji smo govorili za namaz. Pa je on poslije, kad je poslanik mu rekao, kaže, jesi klanio s nama? Jesam. Gotovo, kaže, oprošteno ti. On njemu kaže, jel to samo sad specifično meni? Ne, kaže, cijelom umetu. Jesi se desio događaj povodom tebe. Tako je kuranski ajet objavljen tejemum povoda Aiše i njihovog događaja. Ali tejemum ostao za cijeli umet. Pa je Božji poslanik ovdje rekao Ebu Zeru, Ebu Zere, boj se Allaha ma gdje bio. Ali da li to znači samo Ebu Zer se treba bojati Allaha ma gdje bio? Ne. Svi muslimani koji dolaze treba da boje se Allaha ma gdje bili. Dobro? Moguće je da je ovaj hadis obraćanje Muazu da izvršava Allahove naredbe i ostavi zabrane. Jer Allah vidi šta on radi i dobro je obaviješteno njemu gdje god bio. I još mu je rekao, salallahu alaihi veselem, da se ophodi prema ljudima onako kako bi volio da se oni ophode prema njemu. Da ih poštedi neprijatnosti, da ih savjetuje da bude vedra lica kako bi im se srca zbližila i ljubav među njima upotpunila. A ovako ponašanje donosi mnogo hajra i ključe uspjeha. Definitivno, braću moja draga, znači ovaj hadis, vidite kako je kratak. Tri rečenice, a vjerujte da je ovo znači ključ uspjeha na dunjalku i ahiretu. Ako se čovjek istinski boji Allaha, gdje god da je, ako se čovjek lijepo obhodi prema ljudima, to je, vjerujte, ključ. To su dva najjača temelja čovjekovog uspjeha. Riješio si svoj odnos prema Allahu, bojiš se Allaha istinski. Riješio si svoj odnos prema ljudima, šta je ostalo dalje? Imaš dobru konekciju, dobar odnos prema svom gospodaru i imaš opođenje prema ljudima. To je sreća i dunjaluka i ahireta. Da vidimo, ovdje smo, znači imamo 18 koristi ovih hadisa, mi ćemo i nabrzinu pročitati, malo komentarisati, pa bi da na kraju malo nešto i dodatno kažemo. Pod jedan. Hadis nam pojašnjava koliko je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem želio da ukoristi svoj narod, kada ih je savjetovao svemu u čemu se nalazi dobro i spas. Znači Allahov poslanik alejhi salatu ve selam, jedna od stvari koja proizilazi iz onoga nismo te poslali osim kao milost svjetovima. Božji poslanik je milost svjetovima. Jedna od stvari milost jeste da je ljudima uvijek ukazivao ono što će im koristiti i ukazivao im ono što im šteti. Pa jedan od tih hadisa jeste i ovaj hadis. Boj se Allaha ma gdje bio. To treba da bude savjet brata bratu, oca sinu, sina ocu, čovjek poslovođa da svom radniku rekne i tako dalje. To treba da bude neprestani vasijet svih nas, jer je to zaista pokazati nekom je želiš hajr. Brate, boj se Allaha ma gdje bio. Ne govorim ti ono cinično, boj se Allaha, brate, šta to? Ne, brate, hoćeš put uspjeha, onda put uspjeha je boj se Allaha gdje god da si. I vidjet ćete, iako ima, koliko se sjećam, na bosanskom knjižica od Šeha Usejmina, koristi bogobojaznosti, ajeti koji govori o bogobojaznosti. Posebna djela imate napisana vrijednost bogobojaznosti. Nema ništa bolje što možeš u životu imati da si bogobojazan. Ali istinski bolje. Ittaqullaha haqqa tuqat. Bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću. Ključ, vjerujte, uspjeha na dunjaluku jeste da čovjek očisti nijet i iskrena veza bude između njega i Allaha. Dobro, broj dva. Broj dva. Hadis sadrži u sebi tri velike poslaničke oporuke. Oporuka na bogobojaznost, činjenje dobrih dijela i lijepo ophođenje. Znači, cijelo vrijeme o tome govorimo. Kratak hadis, tri rečenice, ali znači te tri rečenice nosi dobro i dunjalka ahireta. Prva stvar, oporuka bogobojaznost, to je odnos prema Allahu, činjenje dobrih dijela, pogotovo nakon loših, kako bi ih poništili, i lijepo pođenje prema ljudima. Broj 3. Hadis definiše odnos Allahova roba naspram njegova gospodara, samoga sebe i drugih ljudi.
To je ovo, znači samo drugim riječima rečeno, dobro? Broj 4. Sličnost kuranske oporuka i oporuka poslaničkog suneta. Zbog toga nalazimo u Kur'anu oporuke spomenute u hadisu. Uzvišeni Allah kaže u suri An-Nisa: "Mi smo zasigurno ostavili oporuku onima kojima smo knjigu dali, a i vama da se bojite Allaha." To je ono što znači, mislim da je to bio cilj, a ne mora značiti da je, znači ne možemo ulaziti u namjere, ali naši ovi autora, kad smo rekli da ima uleme koja je rekla da je hadis daif, ali smo rekli da njegov znači ispravno, želi sad da to potvrde ovdje. Koliko je drugih kuranskih ajeta, kao što je Allahov poslanik poručio bogobojaznost, pa smo rekli da je hadis možda malo i daif, ali evo imamo jasan kuranski ajet, mi smo poručili i onima prije vas i vama da se bojite Allaha. Pa znači, ovaj hadis, i kad bi rekli da je daif, ali njegovo značenje je apsolutno tačno, jer znači poziv na bogobojaznost, ne samo da je prenesen u ovom hadisu poslanika od Ebu Zerra, već je on, znači, potvrđen Kur'anom i potvrđen sunnetom Božih poslanika, alejhi selatu vesselam. Dobro? Broj 5. Hadis jasno ukazuje na obaveznost bogobojaznosti, odnosno postavljanje zaštite između sebe i Allahove kazne u džehennemu, tako što će se činiti dobra djela, a ostavljati loša. Znači, šta je tu u osnovi bogobojaznost? Ovdje djelimično se o tome govori. Bogobojaznost je da spoznaš propise i da se toga pridržaješ. Znam da je nešto haram, to ne činim. Znam da je nešto naređeno, to činim. To je bogobojaznost. Kad je došao Omer, radijallahu ta'ala anhu, jednom od ashaba, pa kaže, da mi finišim, šta je to? U nekim predama Ebu Huriri. Šta je to, kaže, bogobojaznost? Kaže, Omere, jesi li ikada išao, jel si ikada desilo, u to vrijeme su ljudi hodali bosi, jel si ikada, kaže, desilo da si hodao, kaže, putu gdje ima trnja? Pa jes, kaže. Šta si, kaže, učinio? Pa ništa, kaže, uzeo, zavrnuo sam odjeću i gledam kako ću proći preko tog trnja. Da zna... kaže, dake tuka. To je, kaže, bogobojaznost. Da znaš, kad god svoju nogu negdje staviš u životu, ne u smislu, no baš bukvalno koračaš, hoću kupiti auto, to je moj neki novi životni korak, da znam je li to halal ili nije. Hoću upisati školu, hoću se oženiti, hoću pokrenuti biznis, hoću da znam gdje ja tu svoju nogu stavljam. Nerijetko nam se dešava, čovjek napravi aferima u životu i onda nekog zovi, šta ću? Brate, ti si stao na trn, ubo si se, sa šta ću ti ja? Vjerujte, tako se dešava. Čovjek napravi problem i onda, šta ću? Brate, trebao si na vrijeme zvat, trebao si na vrijeme zasukat svoju odjeću i gledat gdje ćeš. Čovjek napravi problema u porodici, ovako, onako, i onda, šta ću sad činit? Brate, sad si stao si na trn, ubo si, trpi, šta ću ti ja? Pa je to bogobojaznost istinska, da čovjek zna šta je halal, pa ga se pridržaje, da zna šta je haram, pa to ostavljam. Dobro, dalje. Broj 6. Obaveza je bojati se Allaha na svakom mjestu i u svakom vremenu, u tajnosti i u javnosti, zbog riječi Allahova poslanika, salallahu alaihi veselem. Boj se Allaha gdje god bio. Braću moja draga, ja sam vam pokušao to, ali vjerujem da nisam to ja uspio dočarati. Koliko nam je danas potrebna ta bogobojaznost? Ona je svakako kroz historiju vremena poslanika, pa do danas uvijek potrebna. Ali danas moramo prihvatiti činjenicu i moramo neprestano imati na umu da mi živimo u specifičnom vremenu. Evo. Da Allah oprosti, imaš sad ovdje mobitel, imaš ovdje internet. I evo koliko tebi treba, gledaj, samo klikniš na YouTube i samo gore ukucaš 3 slova. I ti si već u haramu. Nekad to nije moglo tako. Nekad hoćeš da uradiš taj haram, trebao si putovat sa sela da siđeš u grad, pa da odeš u Njemačku, pa da ovdje, pa da ondje, da nađeš neku javnu kuću. Danas to ne treba. Danas ti treba 30 sekundi. Danas šetan treba sam da te 30 sekundi operiše i da ti, gdje sam, eto te. Danas ti treba to ko nikad u životu. Boj se Allaha, ma gdje bio. Danas, znači, čovjek radi, mogućnosti varanja, prevare. Znači, neka čovjeka čuješ kako ljudi izmišljaju načine varanja. Ja sam čuo metod, da Allah oprosti, žao mi što to moram reći pred kamerom, a možda nije dobro im da rekli. Čovjek svoju ženu udaje za druge ljude. Dođu ljudi u turizam i on kaže, ima jedna sestra fina, lijepa, bi se ženio, bi. Njegova žena, čoveče. Fina, sviđa mi se tam vam, mehri je 20.000.
Čovjek se sa njom zatvori, on odi se istuširati, ona pobigne i ovaj, halo, pobigla mi žena, ne znam ja kaj ništa, ona je ošla, zdrava, prava, dje, nemam pojma. Čovjek svoju ženu udaje za druge ljude da zaradi novac tako. Ja, Rabčević. To je šeitan sjedio, pa zošapno šeitanu, pa ovaj svom, pa ovaj, minimalno njih šest mora biti u lancu, da je šesti došapno to njemu. To ne može ići nakon prvi šeitan da njemu to došapne, to i za šeitane komplikovana matematika. To njih šest je moralo glabat, pa moglo bi ovo proći, daj ga. Kako ljudi, znači, da ne govorimo o internetu, čovjek sebi nađe ime Allahova sablja, Hald ibn Velid, Omer ibn Hatab, i taj čovjek ode, razumiješ, vidio si Safeta Kuzovića stavila mu na glavu keafir. Valla, ja se čudim tom insanu. Ali Allah najbolje zna, vjerujem, Allah najbolje zna da ne može ljekarsko dobiti, tako da on možda nije ni šerijetski, ne potpada pod neke propise, ali vallahi se čudim kako čovjek smije iz kući. Kako smije izići iz kući? I kuća se može na njega srušiti, ali evo, hajde u kući, neđe sjedi uzdimljak, gdje su jaki vijenci, pa hajde, počvrsto je. Da iziđeš iz kući, da mi naleti auto da te odnese, da Tajren Ebabil, da na tebe dođu ptice, te kamenjom gađaju, čoveče. Da se zemlja ko u Karunu ne otvori da propadneš u zemlju, čoveče. Ali on konta, ja sam Hald ibn Velid, ja mogu blubašta. Halide, meleci ne pišu Halid, rekao, ti si, oni pišu tvoje ime, čoveče. To što si ti obuku dres pišeš Hald ibn Velid, to ti je dodatni grije. Što prljaš njegovo ime, čoveče. Znaš ti ko je taj insan? Znaš ti koliko je stotina kilometara taj čovjek prepješačio na Allahovom putu? Ali ibn Velid i uslikaj se tamo slavom i evo me, ja smijem pričati šta hoću. Pa ti danas ko nikad, definitivno ko nikad. Vidio si, ja dođem neka čovječe, djeca odu na neke oni strance gdje se crtići, oni gledaju besplatno. Paša ti klikneš na jedan crtić, on tebi otvori 20 porno stranica. I ti tada, one su već otvorene u tvom kompjuteru. To je paša, znači to je stoti dio sekunde samo slabosti. Sam da vidim sekundu. Puf, gotovo. Možeš izgubiti dunjalke ahiret zbog toga. To nije prije bilo tako. Sad je to tako. Imaš i, ovo ti je sad vreća šeitana, su mi svezani. Sad je sam pitanje još i ti odvijezat paša. Valaj, ovo je vreća dobra. S ovim možeš raditi sevapa. Da ljudi u prijašnjim generacijama, kad bi živio ko Nuh, ali se vam ne mere urati, hajra, šta ti imaš urati sa mobitelom, hajra. Pošalješ poruku ljudima, ljudi primi islam zbog tebe. Ljudi ostavi harame zbog tebe. Hajra, more! Ali ovo vreća šeitana. I sad je njima samo bitno da prokopaju ko jeđu uđi među, sam da izleti paš, da te ufate za glavu. Sestra ti pošalje cvjetić, uslikala se, drži ružu, iri za ruže. Ja, rab, da mi je Photoshop, sam da mi ruže sklonim, da vidim tu huriju. Iz nje izbija, kakav ovaj gore svjetlo, iz nje izbija, ona je se našminkala, iz nje izbija. Ja, rab, sam da mi da je vidim. A ona je takva da bi ona skočila otuda na tebe. E, paša tu, ako nema čega. I takila, aj su makunt, paš. Tu, ako nemaš tog senzora, završena stvar. Pa nam je ovaj hadis danas potreban ko nikad. Prija, ne možeš slagat ljudima, ne možeš se blažno predstavljati. Danas, fino, imaš, prija, ako si budala, sam ti dvije komšije znaju da si budala, mama i babo, to je to. Sad kad si budala, ljudi u Americi s tobom imaju problema, čoveče. Valaj, ljudi u Australiji sjedi, ti nje psuješ ga u Australiji. Prija, ako si budala, pa tu, u komšilu, trojica, četvorca, malo s konjima, malo s kravama, malo s kokošima, svi znaju da su... Ali ne, aj, u svom selu znaju svi. Sad, ako si lud, sad sva planeta zna da si lud, čoveče. To je musibet. Gdje sta Allaha mi svevišnji? Sad, ako se ne bojiš Boga, sad imaš, ljudi u Australiji imaju zbog te problema, se ne bojiš Boga. Udala se sestra, udata. Ja, rab. Pa je, znači, danas ko nikad ovo potrebno. Boj se Allaha, ma gdje bio. Boj se Allaha i kad si sam, i kad si u društvu, i kad si otišao negdje preko granice. Ne znaju me sad ljudi, ja otišao u Evropu, otišao u Ameriku, ne znaju me ko sam i šta sam. Ko što, da Allah oprosti, ne govorim negativno uvijek, ali
Kod Arapa ti je običaj određenih država. Dok je u svojoj državi... Ode u inostranstvo, alkohol, blud, droga, vraća se kući, ništa, sve okej. Okay. Ja svojim sam očima gledao koliko ćeš puta žena dolazi u avion, ulazi, crno, sve završeno. U Turskoj izlazi, to je ko manekinka. Nema kakav hijab, ja hijab je smotan u kesi i ta kesa se ostavi na aerodromu, neđe za vrata. Kad kreneš kući opet iza vrata, pošto mi prije kad smo išli u školu, pa rudarke obučeš, staviš u kesu. Kad siđeš na cestu, onda patike obučeš, rudarke staviš tamo u grm. E tako ti ona hijab stavi neđe u grm, kad krene opet kući, daj hijab i ona opet na aerodrom. To sada dođe neki naš ahi iz Bosne da je vidi dol na aerodrom. Vau, wow, ovo ashabika. Čekaj baš da vidiš kroz vreme plov dok proleti dole do Istanbula. Prrr. Kakva ashabika, čoveče. Dokle je ona ošla? Pa ti treba takva luk kad si mimo svoje države. Kad si u zemlji treba ti takva, kad si u avionu treba ti takva luk. Dobro, dalje. Broj 7. Prethodne riječi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem postiču nas i na svjesnost o Allahovom nadzoru u tajnosti i javnosti. To je poenta. Boj se Allaha ma gdje bio. Znači i tajno i javno da se... A šta je bogobojaznost u osnovi? Obožavanje Allaha ko da ti njega vidiš jer on tebe vidi non stop. To je suština bogobojaznosti. Ko što je došlo u onom hadisu Džibrila Ihsan. Allah tebe vidi non stop. To je bogobojaznost. Dobro, dalje. Broj 8. Hadis indirektno ukazuje i na vrijednost znanja, jer osoba ne može biti bogobojazna, odnosno činiti dobra djela i ostavljati loša osim sa znanjem. Definitivno. Mi imamo koliko hoćete ljudi koji griješi u neznanju. Ali imate nekad znanje i neznanje, odnosno neznanje opravdano i neopravdano. Danas imate ljudi, vjerujte koliko hoćete ljudi, čije, ja znam da je to nekom je teško pada, ali namaz mu dobro upitan. Dobro, upitan ti je namaz bio od 70. do 80. Nisi imao niđe naučit, nisi imao gdje čut, okej. Okay. Ošao komunizam, sad imaš knjige, časopisi, internet, predavanja, sve to. Ne, ja tako sam ja naučio prije 80 godina i tako mora biti. Znači, to više nije opravdano. Znanje hoda oko tebe. Imaš mobitel, brate, evo, mobitel i propis sebi, naučiš propis. Pa znači, znanje nam je potrebno da bi se Allaha bojali. Neka čovjek može imati dobru namjeru, ali u neznanju uradi grijeh. I znate koliko je takvih u ummetu? Koji žele hajr. Možda imate ljudi koji kruže oko kaburova. On u osnovi misli da je u hajru. Ljudi u novotarijama, on u osnovi misli da je u hajru. Ali ga šetan zezno gdje? Nema znanja. Pa je znanje osnova da bi se čovjek mogao bojati Allaha dželešanu. 9. Nakon što se uradi loše djelo, trebalo bi požuriti s činjenjem dobrog djela jer će ga ono pobrisati. Ovo bi čovjek trebao da uzme sebi kao neki menheđ, kao neki pravac u životu, da ako se desi da uradi neki grijeh, da požuri, da pohiti. Prva stvar da se pokaje Allahu dželešanu, s druge strane da pokuša da to nadomjesti. Da dadne sadake, da klanja noći namaz, da dovi, da uradi neko dobro djelo. Da uradi neko dobro djelo s kojim će uz Allahovu pomoć pobrisati taj grijeh koji je učinio. Broj 10. U hadisu se nalazi poticaj na borbu sa samim sobom. Jer se od nas traži da kad god počinimo loše djelo, da odmah nakon njega učinimo dobro. Borba sa samim sobom, odnosno nadzor, ta muhaseba. Da čovjek ne bude ono uradio loše djelo, ono ništa, ne primijetim, ne osjetim. Ne, da sam sebe pod navodnim znacima kritikuješ, da sam sebe pratiš. A, ne uzbila, uradio sam grijeh. Da se ne pomiriš sad, idem dalje, šta ću dalje? Idem biti bolji, idem se pokajati, idem uraditi dobro djelo. Znači, to je taj moment. Da ne budeš od onih ljudi uradio grijeh, pa šta ću uradio, idem. Ne. Da čovjek, znači, bude od onih ljudi koji će se preispitivati, voditi evidenciju sam o sebi. Vidio si na mnogim mjestima, izišao si na fakultetu na ispit, greška. A, daj da to pitanje dobro obradim ponovo. Vozio si, polago si vozački, napravio si grešku. E, sad više neću tu grešku napraviti, idem da to ponovo. E, tako uradio sam u životu grije. Idem sebe preispitati, idem pojačati tu, znači, iman, pa da bi ako Bog da se mogao sačuvati toga. Dobro, dalje. 11. Čovjek se ne smije predati grijesma, pasti u očaj, već se pokajati i požuriti ka svome gospodaru. Ista stvar. Broj 12. Loša djela brišu dobra, kao što i dobra brišu loša.
Ovo je veoma bitno. I znate onaj hadis, onoga, tako je na arapskom rečeno, ali kod nas se prevodi bankrot muflis. Kada Allahu poslanik kaže, doće čovjek na sudnji dan sa velikim dobrim djelima, sa namazom, sa zekijatom, sa mnove planine. Čovjek bukvalno dolazi na sudnji dan, ono, u jednu ruku, spreman. Alhamdulillah, imam toga da se vidiš kad uđeš u supermarket i imaš u novčaniku dosta novca. Mogu uzeti šta hoću, spreman sam, jak sam. Tako čovjek dođe na sudnji dan, alhamdulillah, čeka obračun da ide u džennet. Ali šta? Dobrim djelima, lošim djelima uništio dobra. Pa kaže Boži poslanik, nekog uvrijedio, nekog opsovo, nekog udario, nekog potvorio, nekom prolio krv. Pa će uzeti ovaj, pa će uzeti ovaj, pa će uzeti ovaj, pa će uzeti ovaj, pa će uzeti ovaj. Ha? Nula. Nula je rab. Čovjek došao sa dobrim djelima ko brda. Nula. Još nije podmirio. Ne samo da je nula, nije podmirio. A, daj grijeha njihovi. Thumma turiha finnar. Zatim će ga baciti u vatru. Pa grijesi, pogotovo grijesi. Zato sam ja, ne znam, vjerujem ko prati moj rad, primijetili ste to, morate primijetiti koliko ja forsiram pitanje nepravde prema drugim ljudima. Ovo nikako ne znači da grijesi koji su prema Allahu su manji, ali braćo moja draga, nepravda prema ljudima je na stepenu posebnom. Trebaš tražiti halal ili će biti izmirivanje. Prema Allahu počinio si, ne daj Bože, blud. To je grijeh definitivno. Ali noćas ustaneš u zadnjoj trećini noći, gospodaru, oprosti mi, neću više nikad, završeno. Ali ako si čovjek ukruo nešto i ustaneš, gospodaru, oprosti mi, ne, moramo da vidimo šta će Hasa reći. Što se tiče Allaha, dobro, ali da vidimo šta će Mujo reći. Pa znači, insan treba da se pazi kad je u pitanju nepravda. Kad su u pitanju tuđa prava, zašto? Jer će biti tamo razmirivanje, podmirivanje i obračunavanje. Pa se insan treba paziti dodatno. Pazi se svih grijeha, to je temelj. Ali se dodatno paziti grijeha, nepravda prema ljudima u svim njenim oblicima. Dobro, dalje. 13. Velika Allahova milost i dobrota prema njegovim robovima koja se ogleda u brisanju grijeha sa činjenjem dobrih djela. Allah je Dželešanu stvoritelj zemlje i nebesa. I mi nemamo pravo kao robovi reći zašto. Ali pogledajte milosti, moglo je biti bez imalo nepravde nama, uradio si grijeh, robe, grijeh, stoji do sudnjeg dana, obračunaj, što budeš pametan na vrijeme. Ne, Allahova milost prema nama je, uradio si, robe, grijeh, ima mogućnost da se on izbriši. Piše ovu tablu, napišeš na njoj nešto, nije dobro. Spužva, obrišeš i ona opet čista. E tako je islam. To, ali šta je to? Allahov fadl, Allahova blagodat prema nama. Apsolutna pravda bi bila, uradio si, robe, grijeh, čekaj sudnji dan i završena stvar. Apsolutna pravda. Nema dalje. Uradio si, obračunaj se. Ali ne. Allah je ostavio mogućnost da se ljudi pokaju, pa da se pobriši. I ne samo to, da se grijesi pretvori u dobra djela. I ne samo to, da čovjek dobrim djelima pobriši grijehe. Sve je to Allahova milost prema robovima. Sve je to Allahova milost prema njegovim robovima. I ne samo to, uradiš dobro djelo od 1 do 700. I kaže, Wallahu yudaifu limen yasha, Wallahu asun ali. Allah daje i više od toga. U onom kuranskom ajetu gdje se navodi u suri Al-Bekara, gdje Allah Dželešanu poredi dobra djela sa klasom iz kojeg iziđe 7 klasova u svakom zrnu, u svakom klasu po 100 zrna. Pa Allah nagrađuje za jedno dobro djelo 700 puta i više. A za grijeh samo jedan grijeh. Kakav god da grije duhoraš, jedan grije. Grije nikako ne raste. Osim ako ne daj Bože nekog prilaznog karaktera. I to ljudi, nažalost, nekad ne znaju. Imate grijehe koji su prilaznog karaktera. Izmisli neko neki šetanluk. Neko koji je prvi izmislio diskoteku. Paša do sudnjeg dana, kogu bude otvorio diskoteke, imat ćeš i ti grije. Ko što je došao kako Boži poslanik za sina Ademovog koji je ubio svog brata. Nikad se, kaže, neće desiti bespravno ubistvo na zemlji, a da se neće sahat od mota tam do kraja do njega na sudnjem danu. Jer ljudi nisu znali šta je bespravno ubistvo, dok nisu čuli od njega. Aha, kogod je to uradio, a čuo od njega i naučio od njega, idu i njemu grijesi. Ali u osnovi grijeh uradiš, jedan je. Ali osim ako je, ako si ti taj neki da je te šetan, baš ono kaj, ti si ga prvi uradio. Evo onda očekuj, znači, obračunavanje dodatno na sudnjem danu. Pa se insan treba toga čuvati. Ja sam to jednom navodio,
Vidite kako su kod nas određene sestre unakazile hijab. Do prije rata je bilo žena koja je pokrivena, pokrivena. I kad je pokrivena, nema šta zezat se. Pokrivena i završena se. Sad je više došlo vrijeme da Allah oprosti, da je veoma teško vidjeti ženu pokriveno, normalno pokriveno. Neđe nešto fali. Ili je to strukirano, ili je to našminkano, ili je to turbanku u talibana, ili je to suknja hlače, ili je to kratko, ili je to usko. Ali veoma rijetko neđe žena nosi džilbab i mahramu. To ti je sad veoma rijetko. E, Boga mi, oni koji su prvi počeli praviti modni revi od hijjaba, ima da ih čeka na sudnjem danu. Ima da ih čeka, definitivno. To je pravednost Islama. To što ti hoćeš da umotaš Islam u celofan Evropa, pa šta će mi reći na poslu, pa šta će mi reći na aerodromu, pa da se malo našminkam, pa da se malo zategnem, pa da se malo utegnem. To su neispravne opravdanje. Pa insan treba da se pazi, da ne daj Bože ne bude od ljudi koji su uveli određene stvari, oživjeli neke stvari koje ljudi nisu prije znali. Boga mi će biti obračuna. Dalje. Broj 14. Hadis kod vjernika razvija osjećaj straha od Allaha i nade u njega. Bogobojaznost postiče vjernika na strahu od uzvišenog, dok brisanje greha dobrim djelima postiče vjernika da se nada svome gospodaru. A strah i nada su posebna djela srca. Ja sam već u prošlom dersu i pretprošlom dersu, da li neko od vas to prati ili ne, na komentaru Rijadu Salihina, govorili smo baš ova dva poglavlja u Rijadu Salihinu. Imam nevi, prvo dolazi poglavlje strah od Allaha, dok je sa njim završio nada u Allahu milost. Pa je takav čovjekov život, i to je ispravan život, da čovjek se nada, bez obzira koliko god da pogriješiš, da kažeš Allah je milostiv, Allah je milostiv, ja ako ništa imam teuhid, imam monoteizam, vjerujem u Allaha, rekao sam la ilaha illa, trudim se. To je ono što ti daje nadu, ali s druge strane imam grijeha, šta ću, kako ću, pa da to bude nešto što će te balansirati u životu. Ne da, ja sam rekao, alhamdulillah, la ilaha illallah, ponesi paša, ma, inša Allah, Allah je milostiv, Allah oprašta, Allah je... Allah oprašta kad mu se približavaš na način da tražiš njegovu milost. Ama ti tražiš Allahovu kaznu. Pa insan treba, znači, da bude jednostavno, da balansira svoj život. Da se nada, da moli, da čezni i tako. Ali isto tako da strahuje od svojih grijeha. Vidjeli ste u Islamu, veoma lahko, čovjek sklonio u granu s puta, trn. Allah ga uveo u džennet zbog toga. Ali čovjek, žena, zatvorila mačku, krepala mačka, odrijeđi, hop, u džehennem. Zato je Boži poslanik, kaže u radosnom hadisu, džennet je nekom od vas bliži nego kajševi njegovina na nulama. Ali džehennemo je, kaže, isto tako blizu. To je valan, kad ti sam rekao džennet je blizu, alhamdulillah, džennet je blizu, im se sami pitati da uletimo. Ali pa se vršu leti u drugu stranu. Pa te to balansira u životu. Strah i nada. Dobro, dalje. 15. Obaveza je svim Allahovim stvorenjima obhoditi se na lijep način shodno njihovom stanju, te da se otklanjaju neprijatnosti od njih. Definitivno, dalje. 16. U hadisu je pojašnjenje koliko vjera Islam posvećuje pažnju među ljudskim odnosima. Govorit ćemo poslije o tome. Definitivno, mi smo uvijek kroz ova naša predavanja pokušali da istaknemo tu činjenicu. Nerijetko nam se dešava da nam ljudi želi nametnuti percepciju vjere. Vjera je tvoj odnos prema Bogu. U džamiji si, kad iziđeš ti na pijaci, ne treba se primijeti tvoj islam. Na radnom mjestu, na ulici, u vožnji, u avionu. Ne, ne, ne. Tu smo svi isti. U džamiji si ti musliman. Ne, ne, ne. To je katastrofa. To je ubijstvo. To ne može se definisati šta je to. Islam tek treba da se definiši tu i da se vidi. U obhođenju prema roditeljima, prema djetetu, prema komšiji, na ulici, čuvanje jezika i tako dalje. To je islam. To je islam i islam definitivno. Vidjet ćete, ja sam zakavio pripremio neki desetak hadisa koji govori o težini lijepog ponašanja u islamu. Wallahi da ti mozak stani. Wallahi vam kažem da ti mozak stani kad pročitaš hadise koji u islamu govori o težini lijepog ponašanja u islamu. Valjda čovjek sam kaže, ja ću samo klanjati farze i bit ću dobrog ahlaka. Toliko su velike nagrade za lijepo ponašanje u islamu. Broj 17.
Hadis nam jasno govori o vezi lijepog ponašanja i bogobojaznosti. To jest da lijepo ponašanje potpunije bogobojaznost. Ibn Ređab rahimehullahu ta'ala kaže: lijepo ponašanje je pokazatelj bogobojaznosti i bogobojaznost ne može biti potpuna istinska osim s lijepim ponašanjem. Ovo je, braćo moja draga, ispravno razumijevanje. Kad ti dođe čovjek i kaže ja sam bogobojazan, ali vara, petlja, krade, zulum čini i kaže ja sam bogobojazan. Jer kad to bogobojaznost između mene i Allaha. Ne, brate moj, to je dio tvojeg života. A šta je sa nepravdom koju činiš supruzi, djetetu, komšiji, ocu, prijateljima, poznanicima, na poslu? Pa to je bogobojaznost. Pa znači, naše ponašanje i bogobojaznost su u uzročno-posljedičnoj vezi. Nemoguće nikakve, ja sam bogobojazan, na svakom koraku činim zulum ljudima. Nemoguće baš, nemoguće. 18. Hadis nam govori o sveobuhvatnosti naše vjere koja tretira sva životna pitanja. O tome smo znači govorili da ovaj hadis objedinjuje naš odnos prema gospodaru i naš odnos prema ljudima. Za kraj ja ću, nako, volio sam malo nešto interaktivno da malo i vas pitamo, ali nemamo vremena. Volio sam, pošto prvi dio ovog hadisa govori o bogobojaznosti. Nerijetko nismo svjesni šta sve sa sobom nosi bogobojaznost. Valjda kad čovjek bio, ali ono pravo svjestan, svakog dana kad ustane i uzme papir na kojim će pročitati koristi bogobojaznosti, vjerujte da se promijenio njegov život. U odnosu prema supruzi, prema djeci, prema komši, prema poslu, prema Allahu i tako dalje. Pa primjer radi, prva stvar, fa inna Allahe yuhibbul muttaqin, doista Allah voli bogobojazne. Treba li ti Allah ti veća satisfakcija da se ti u svom tom trudu, kad ti se trudiš da budeš bogobojazan, da znaš da ideš putem da te Allah voli. Vidio si koliko neka čovjek maštaš da te zavoli roditelj, zavoli te supruga, zavoli te dijete, pa se trudiš, pa sve. A to su prolaznici. Dunjališ, šta misliš da radiš djelo koje vodi ka ljubavi uzvišenog Allaha? A najbolji put jeste bogobojaznost. Pa primjer radi druga stvar, pomoć od Allaha. Kaže uzvišeni Allah, inna Allahe ma'allezine taqav, doista je Allah sa onima koji se Allaha boje. Pa kad se Allaha bojiš, uvijek znaj da je Allah, da ti Allah pomaže na tom putu. A Boga mi s druge strane, kad okreniš na drugu stranu činiti grijehe, onda ne očekuj, osim ne daj Bože, nešto loše. Isto tako, kaže uzvišeni Allah, in tettaqullaha yaj'al lakum furqana. Ako se vi budete Allaha bojali, ako se budete bojali, šta je odgovor? Allah će vam dati, podarit će vam furkan. Šta je furkan? Da razlikuješ istinu od neistine. Allah, svevišnjeg. Da nema bogobojaznost, a ima stotine koristi, da nema drugu korist osim ovih dovoljno ti. U ovom današnjem vremenu, vremenu izazova, grijeha, interneta, problema, iskušenja, pocijepanosti ummeta, frakcija, i svi, ja sam u pravu. Dođu ti šije, psuju Ebu Bekra, on reka je, ovo je hak, ovo je istina, ovo je. I imate Bošnjaka, odu za njima. Pa svi kažu, mi smo u pravu. I svi bajagi imaju neke dokaze. I u današnjem vremenu da ti kažeš, ja vidim Allah, mi vidim jasno istinu od neistine, ko što se dan od noći razlikuje. Jedan od načina im je to da je zbog bogobojaznost. Da budeš iskren prema Allahu. In te tekul, ako se vi budete Allaha bojali, neću da pogrešno me shvatite. Definitivno čovjek može biti u datom momentu bogobojazan pa popustiti. Ali kada vidite čovjeka da je u datom momentu bio jak, sve, i nakon toga ga vidite da je popustio, neklanja, žena, ovo ono, znajte da je počelo od otuda. Definitivno. Zakazuje u ovom momentu. Pa zakazuje u bogobojaznosti, pa mu je Allah dao da mu se isprepleta istina sa neistinom. Isto tako, Allah Žešanu u suri Tala kaže, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَحْرَجَ وَيَرْزُقُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ. Ko se bude Allah boju, Allah će mu dati izlaz. I obskrbit će ga. Mi imamo najveći problem na planeti, obskrba. Ha, Allah kaže, i Allah će te obskrbiti. Ali tvoje šta? Omen je taqilla. Ko se Allah bude bojio. Isto tako,
Kaže Allah Dželšan govoreći o Kur'anu, wa innehu letezkiratun lilmuttaqin. Kur'an je upozorenje i pa upozorenje možda i bogobojasnima. Kad imaš insana bogobojan, kažeš mu, brate, reku uzvišenje Allah, završeno. Završena stvar. Ali imaš ljudi, ti mu citiraš ajete, vallahi zid. Ne, pusti, nije to za Bosnu, to je za Saudijsku Arabiju. Ovo je 1600 godina, bahaloba, znaš gdje mi živimo. A bogobojaznom čovjeku, ne. Je li to rekao uzvišeni Allah? Je li to ispravno svaće najeti? Je završena stvar. Pa je Kur'an tezkira, upozorenje, komi? Bogobojaznom. Isto tako, bogobojaznost je najveći parametar po kojem se ljudi vrednuju. Fino je sve. Porodica, ugled, škola, diploma, lijep, fizički, ovo ono, sve je to dobro. Ali kod Allaha, inne ekramekum inda Allahi etkakum, u suri Hudžurat, kod Allaha su najbolji oni koji ga se najviše boje. I ovo Allah mi zapadnjacima otvara vrata. Oni ovo kad čuju, ali razumiju ispravno, to njima otvara srce da prime islam. U islamu možeš biti crn, možeš biti bijel, možeš biti visok, možeš biti nizak, možeš biti neškolovan, možeš biti sve, ali tvoj odnos prema Allahu. Zato je došlo u onom hadisu kada je Allah poslanik alejhi selatu vesselam jedne prilike sjedio s čovjekom, pa je pored njih naišao onako čovjek ugledan, lijepo obučen, sve. Pa kaže sami, šta mislite o njemu? Kaže Allah poslanik, vrh, nema dalje. Taj čovjek ako ode, kaže, negdje prosi djevojku. Evo došao onaj bogati s Mercedesom sa, u Švedskoj, pašoš, gore ima boravnu vizu. Vodi. Ne gledaju mu zube, kakvi su socijalni ili su pravi. Kaj poslije će taj ako dođe? Naišao poslije siroma, pocijepan, čupan. Šta kažete ovo mi? Taj kad ode prosit, golfom dvojkom došao, voz. Kaj tako, onda neće se zauzimati, on kao da se za nekog zauzme. E, brate, haj pomozi ovom. Bobi, ti si čošao, please, na jedan voz. Gaži Allah, ali ovo je sad, kaj Allah postanik. Ovaj je bolji od onog malo prije, kad bi se onog malo prije puna planeta naredala. Šejhul Islam Ibn Tejmije kaže, ne postoji na planeti vrsta. Znate šta znači vrsta? Imamo znači da li su to životinje, da li je ovo. Ne postoji na planeti vrsta, na osnovu ovog hadisa, da jedna jedinka iz te vrsti može biti toliko bolja od druge jedinke kada bi ih naredio cijelu planetu, osim čovjek. Ne postoji, evo uzmi, lav. Da je toliko skuplji od lavova kad bi se naredio, ne, može biti skuplji od 2-3 lava, maksimalno 5. Ne postoji riba koja je skuplja od 100 riba. Ne postoji krava i tako dalje, osim čovjek. Jedan čovjek može biti bolji od drugog kad bi se njih naredan nakučalo se cijela planeta, ovaj vam bolji. Jarab. Još vidi ga, pocijepa, ne zna ga niko, ništa. Kaže Allah poslanik, leu akseme ala Allahi le barra. Ima, kaže, ljudi, kaže, vi me predajte pažnju. Wallahi, kaže, da sam podigne ruke, šta god da zatraži od Allaha, odmah će mu Allah dat. Ne zna ga niko, ku vesel karani. Ne zna ga niko. Ali, samo podigne ruke, pravo. Ja rab. Kad je Sa'd ibn Abi Waqqas, poslanik mu obećao džennet. I došla žena i kaže, uzurpirao si mi zemlje, ovaj bunar je, to je, kaže, na mojoj zemlji, nije na tvojoj. Kaže, sam razurpirao tvoju zemlju. Meni poslanik obećao džennet, daj meni do tvoje zemlji. Ja, kaže, koji sam čuo poslanika da je rekao ko uzurpira čovjeku pedalj zemlje, Allah će mu 7 takvih zemalja staviti na leđa. Je li moguće? Kaže, molim Allah, ako si, kaže, slagala da umreš u tom bunaru. Pa bila slijepa, hodala i u bunar propala. Ne igraj se sa ljudima. Čovjek prašni, ali čuo, ne diraj, šuti tako mi Allah, šuti. Ne znaš kakav je taj rob, možda cijelu noć plaći Allah. Šuti čoveče, sveži jezik i šuti. Imate ljudi, to su takve kvalifikacije. Ovaj prodana duša, ovaj nevelja mu nijet, ovaj munafik, ovaj tagut, ovaj čafir, ovaj novotar.
Halo, spusti se na zemlju, bolan. Allah će te pitat za tebe. Ostavi se drugih ljudi. Ostavi se kvalifikacija ljudi. Šta mislite tako vam, Allah? Hajde, onako, nemojte pogrešno shvatiti. Dođe sad neko ovdje od nas, ono malo hukne, alkohol se iz njega čuje. Šta bi mi sa njim uradili? Na paša izbili bi ga nogom dole, zakotrili bi se do carevi džamije i uletio bi dole u miljacku. Ta, dešao, nader smrdiš ovdje. Idi se ispuši, razumiješ. Asa gleda očima poslanika. Gleda očima poslanika. Dovode ga jednom zbog alkohola. Dva put, tri put, četiri, pet puta. Kaže jedan, halo, doka čoveče, poslanik, evo gleda, to zabranjuje. Da Bog, da ovako, da... Kaže Allah poslanik, nemoj pomaga šetana protiv nje. Ja ne znam o njemu ništa osim da voli Allaha i poslanika. Yeah. U nas toga nema. U nas je, moraš razmišljati ko ja 100%, ili mimo toga ti si protiv mene, čovječ. A pa pije čovjek kako? To nije opravdanje alkohola, nikako. Ovo nije poigravanje sa grijesima. Ali kaže Ibnul Kajim, rahmetullahi alihi, ima ljudi koji će u džennet ući zbog grijeha. A ima ljudi koji će zbog sevapa ući u vatru. Uradi čovjek grijeh i čitav ga život taj grijeh kopa. I čitav život se popravlja zbog tog grijeha. Neće mi Allah oprostiti. Trebam biti bolji, trebam biti bolji, neće... Znaš li, uradi dobro djelo i ne trebam ja više ništa, ja sam zaslužio sve što se imalo zaslužiti. Pa nekad grijeh može biti koristan. Ovo nikako ne znači pozivanje u grijeh. Ali hoću da vam kažem, nemojte se petljati tamo gdje nam nije mjesto. Isto tako, oprost grijeha. Koliko mjesta uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu spominje da će oprostiti grijehe i uvesti u džennet ljude bogobojazne. I na kraju, Allah Jošan kaže u suri Muhammed, meferul dženneti leti vu'idel muttequn. Primjer dženneta koji je obećan bogobojaznima. Džennet najveća nagrada. Pa bogobojaznost, bogobojaznost, bogobojaznost. Isto tako, s druge strane, rekli smo da ovaj hadis ima tri rečenice. Prva je bogobojaznost, druga je oprost grijeha, treća je odnos prema ljudima kroz dobro ponašanje. Evo vam nekoliko argumenata koji ukazuju na lijepo ponašanje. Ja znam da ima ljudi koji se... kako se to kaže, naježi se. Kosa im odmah počne, ako su išli na umru za heftu dana, im naraste kosa kad im pričaš o ahlaku. Samo pričaš o ahlaku. Da, da. Dok smo živi, pričat ćemo o ahlaku. Što je poslanik alejhi selatu vesselam izrekao desetine hadisa o ahlaku, ko taj ahlak nije bitan. A sad ćete evo vi presudite li bitan ahlak u islamu ili nije. Kaže Allah poslanik u vjerodostojnom hadisu, ekmelul mu'minine imanen. Najpotpunijeg imana, nije rekao najpotpuniji stomaka, mišića, obraza, najpotpunijeg imana su ljudi sa najboljim ponašanjem. O, gdje se sad mrga, hajde da vidimo sad kaj, halo, kaj meni je bitno da mi akida ispravna, kaže ahlak, manje je bitno. Ja rab, kad šeitan sam zajaši insana, bitno je kada mi akida, sam shvatio teuhide, sam shvatio kufru taguta, ali kako mi ponašanje, to je manje bitno. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, inna min khiyarikum ahsanukum khuluqa. Doista su najbolji među vama oni koji su najljepšeg ponašanja. Aj prvo, znači najpotpunijeg imana. Šta ti treba bolje ako si potpunog imana? Šta ti treba bolje ako si najbolji u jednom društvu? Dobro, kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, ma shay'un athqalu fi mizan al-mu'min yawm al-qiyamah. Nema ništa teži na vagi mu'mina na sudnjem danu od lijepog ponašanja. Je li nam u interesu da imamo teški dijela ili laki? Je li nam u interesu da imamo gibeta, nemimeta, potvore, zuluma, nepravdi, udavanja žena Arapima ili hoćemo nešto teško na ahiretu? Najteža, kaži, min eskali, men najteže stvari, lijepo ponašanje. I onda dođe čovjek, kaže, sam pričaj to ahlaku. Valaj da pričaš cijeli život, opet nisi dao pravo ahlaku, koliko ahlak ima pravo. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, čovjek sa lijepim ponašanjem dostiže stepen saimul qaim, la ilaha illallah. Čovjeka koji po cijeli dan posti i po cijelu noć ibadet. La ilaha. Morali, ima li potpuni od ovoga? Dan posti naveću u ibadetu. 24 sata čovjek pokora. Kaže, čovjek sa lijepim ahlakom stiže na taj stepen. Ovaj cijeli dan
žedan, navečer cijelu noć klanja, noći namaz, ti imaš lijepo ponašanje, dva dvojica na sudnji danu isti. Ila, ila. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, za njega uzvišeni Allah kaže: "Wa innaka la'ala khuluqin 'azim." Doista si ti na visokom stepenu morala. Ta isti poslanik kaže: "Gospodaru, uputi me na dobar ahlak." Ne može niko uputiti na dobar ahlak osim ti. Subhanallah. Čovjek koji je Allah opisao da je lijepog ponašanja. Nema više potrebe da se popravlja uopšte. On dovi Allahu: "Gospodaru, uljepšaj moj ahlak, ne može niko uljepšati moj ahlak osim tebe." La ilaha. Isto tako, Allahov poslanik je dovio, kaže: "Gospodaru, kao što si uljepšao moju fizionomiju, pa sam lijep, u skladu sam, imam oči, imam uši, imam usta, moja fizionomija je lijepa, fi ahseni takvim, kao što Allah dželešanu kaže u Kur'anu, čovjek je stvoren u najljepšem obliku." Kaže Allahov poslanik u dovi: "Kao što si me uljepšao fizički, uljepšaj tako i moj ahlak." Ja, ahlak Božijeg poslanika. Koji je podučio vallahi cijelu planetu ahlaku, on moli Allah da mu još popravi ahlak. Isto tako kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam u onom hadisu o trojici ljudi, da kaže Allah poslanik: "I garantujem kuću u dnu dženneta. I garantujem kući u sredinu dženneta. I garantujem kući fi a'la, u najvećem stepenu dženneta." Jer džennet ide gore, džehennem ide u dubinu. Pa kaže kuća u podnožju, pa kuća u sredini, pa kuća, vallahi, svi bi mi to okrenili ovako. Pa mi svi rekli, ahla će dole biti. Ne, kaže Allah poslanik: "Ja garantujem. Ene za'im." U arapskom za'im, za'ame, jez'umu, tvrditi odgovorno. Kaže: "Ja garantujem onome ko bude imao lijepo ponašanje kuću u najvećem vrhu dženneta." Jara. Jara. I na kraju kaže Allahu poslanik, kad su ga pitali zbog čega će najviše ljudi ući u džennet, šta je rekao? Je li rekao zbog ibadeta nekog? Et takva wa husnul huluk. Najviše će ljudi ući u džennet po riječima Božijeg poslanika zbog bogobojaznosti i zbog lijepog ponašanja. Molim Allah dželešan da nas učesti na putu istini. Molim vas subhanahu wa ta'ala da nam milosti na sudnjem danu. Na kraju, subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Vidimo se inshallah bizna sljedećeg četvrtka.